Čestitke skupini The Bastards, debitantima godine i dobitnicima Porina 96. Evo stigli smo do kategorije broj 27, to je kategorija za najbolje ponovno izdanje. Nominirani su... Balade, izvođač i autor izdanja Josipa Lisac. Izdavač Croatia Records. Samo tebi pripada. Nikto ne zna. Modra rijeka. Izvođač skupina Indeksi. Urednici izdanja Siniša Škarica i Vojno Kundić. Izdavač Croatia Records. Iza gore, iza dola. Sanjati. Izvođač skupina Crvena jabuka. Producent Nikša Bratoš. Izdavač Croatia Records. A Porina za najbolje ponovno izdanje dobile su Balade, autora i izvođača Josipe Lisac. Izdavač Croatia Records.